إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاته وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ابن رجب uvrstio hadis o osobinama munafika i stavio ga pod rednim brojem 48 na 42 nebeve hadisa, a to je hadis mutefakun alihi an Abdullah ibn Amr radijallahu anhuma ena nebija sallallahu alaihi wa sallam kala, od Abdullah ibn Amra da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam rekao: arbaun men kunne fihi kane munafikan, četiri stvari koje se nađu u nekome ili kod nekoga, on biva munafikom. Wa in kanet hasletun min hunne fihi kanet fihi hasletun min nifaq hata yada'aha. Ako jedna karakteristika od te četiri bude u njemu ili pri njemu, u njemu znači ima osobina munafikluka, ta osobina munafikluka sve dok je ne ostavi. A onda u nastavku hadisa je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem te četiri osobine munafikluka ili munafika: men ida haddese kezeb ili kezeb, kaže, onaj ko kada priča laži. Druga stvar: wa ida va'ada ahlef, kada obeća ne izvrši obećanje. Wa ida hasame feđer, kada se raspravlja prelazi granice, upadajući grijeh, misli se ovdje. Vojda ahede gader, a kada se dogovori, sklopi dogovor, iznevjeri, pronevjeri dogovor sklopljeni. Znači, hadis je mutefekun alihi u ovom rivajetu. Ovaj hadis također prenosi se od drugih ashaba. Nas što interesuje drugi rivajet. Znači, uglavnom, ovaj hadis prenosi se u mnogim drugim rivajetima, a nas koji rivajet interesuje drugi, a to je rivajet koji nadopunjava ove četiri karakteristike munafikluka koje spominjete u ovom hadisu, pa se dodaje još jedna peta, a to je hadis u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u rivajetu od Ebu Hurajre radijallahu anhu: ajetul munafiki thalathun, ajet, znak munafika su tri stvari, znak munafikluka su tri stvari. Ida haddese kezeb, kada govori slaži. Ida va'ada ahlef, kada obeća ne izvrši obećanje. Ida tu'mine hane, kada mu se nešto povjeri, iznevjeri dato povjerenje. Ovo je rivajet kod muslima došao. U ovom drugom rivajetu se ponavljaju dvije stvari, a to je i da haddete kedeb, kada govori laži, i da wa'ada ahlef, kada obeća ne izvrši obećanje. To već imamo pritom hadismu tefku na lihi od Abdullah ibn Amra. Šta je novo ovom hadisu? I da tu'mine hane, kada mu se nešto povjeri, da u emanet, on to iznevjeri. To je ta peta karakteristika. Tako da je zbir hadisa, rivajeta na ovu temu, u njima se, znači, kada se saberi sve šta je došlo, koji su oblici, odnosno vrste munafika, vrste munafikluka, pardon, to je pet stvari. Pa ćemo tih pet stvari spomenuti malo detaljnije. Da napomenemo, znači, ovo je jedan od hadisa koji je Ibn Ređeb uvrstio u onih poznatih 50 hadisa. On je dodao 8 hadisa na 42 nevevijeva, čime ukupno ima 50 hadisa na koji sadrže osnovu vjeri na kojem je izgrađena ova vjera.
Znači, ovaj hadis govori o munafikluku, o osobinama munafika. Vidjet ćemo poslije da je riječ ovdje u hadisu o munafikluku, nije nifaku ekber, nije veliko munafikluku izvodi iz islama, nego nifak ameli, nego munafikluk u djelima, u ponašanju, a koji može odvesti u veliki munafikluk koji izvodi iz islama. Također da naglasim da radimo po komentaru Ibn Ređeba, njegove legendarne i neprikosnovene knjige Džamiju u Lumi u Al-Hikem, koja se mogla prevesti univerzalno znanje i mudrosti, univerzalno znanje i mudrosti, recimo neki doslovan prijevod. Uglavnom, jedan od najboljih komentara 40 nevevi hadisa i ono što on dodao od sebe 8 hadisa, za koji smatra da upotpunjavaju ovu temu. Prije nego što krenemo u komentar ovih osobina munafika koje su spomenute ovdje u hadisu, da posjetimo da govor o munaficima i munafikliku, osobinama munafika, da je on došao u mnogim kuranskim ajetima u kojem je Allah subhanahu wa ta'ala otkrio ponašanje munafika koji su bili prisutni, koji su bili pojavili u Medini za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pogotovo je to spomenuto, čak imam jednu suru koja je pod tim naslovom El Munafiqun. Imam u suri Teube također mnogo govora o ponašanju munafika i munafikluku. A ovdje u ovom hadisu ovdje je spomenut vrsta munafikluka koja govori, znači, o munafikluku takozvanom ameli, znači munafikluku u dijelima. Prije nego krenemo komentar hadisa, da navedemo dvije stvari koje navodi Ibn Ređeb, a to je prva vezano za komentar ovog hadisa prvog, a to je da kaže skupina komentatora ovog hadisa ili možemo reći uleme koja naginje irđa'u, tako je rekao Ibn Ređeb, tumači ovaj hadis da se onda odnosi u stvari na munafike koji su bili za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da se odnosi na njih. Odnosno da se ove osobine ne odnosi u stvari na obične vjernike kojih nije prisutan munafiklu koji izvodi iz islama. Pa kaže oni, kaže jer munafici za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su bili prisutni u Medini, došlo u vjerodostojnom hadisu kod muslima da je njih bilo 12, da se ne misli da je to bio ogroman veliki broj, bilo njih 12. Njihova imena je znao Huzejfe radijallahu anhu, obavijestio ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije nego što je preselio. To je bila tajna koju je znao Huzejfe, drugi ashabi nisu znali, pa bi Omer radijallahu anhu kada bi neki od ashaba umro, on bi prvo gledao da li mu klanja Huzejfe namaz, pa ako klanja dženazu, i on bi klanjao dženazu. Ako ne klanja, bi on klanjao dženazu. Zbog ovoga, jel? Zato što on znao ko je bio od munafika u Medini. Uglavnom, kaže ovaj hadis, kaže, odnosi na njih. Kako kaže, fa inahum haddethu nebije fa kedzebuhu. Kaže, jesu oni, kaže, govorili, razgovarali munafici s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i lagali ga. Kaže, to mi ne vatamenahum ala sirhi fehanuhu. I kaže, on im je dao povjerenje određene skrivene tajne stvari koje su vežane za njega, pa su ga oni iznevjerili. Va'aduhu felem jahruđu ma'hu fil gazv. Obećali smo, kaže, da će ga pomoći njegovu vjeru. Kaže, pa nisu izlazi sa njim u bitkama. Fa'ahlefuhu, iznevjerili svoje obećanje. Ovo tumačenje prenosi Muhammed Muhrim i pripisuje ga poznatom imamu, učenjaku Ata ibn Rabah. Kaže da je to njegovo mišljenje, njegovo tumačenje ovog hadisa. Na koga se odnosi ovaj hadis? Na munafike koji su živjeli vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, također dodaje se ovdje da je Hasan el Basri naginjao ovom stavu, da je uzeo stav od Ata'a po pitanju tumačenja ovog hadisa, a onda Ibn Ređeb komentarče nakon što je sve ovo naveo, kaže vahada kedibun, kaže ovo je laž. Kaže el Muhrim, taj ravija Muhammed Muhrim, kaže šejhun kedabun ma'rufun bil kedib.
A kaže, Muhammed Mohrim kaže, on je šejh, poznati lažljivac, poznat po tome da je izmišljao hadise. I ovo što pripisuje Ata'u, također Hasan al-Basri kaže, to nije tačno. Hadis, molim, Muhammed al-Mohrim. Znači, ovo tumačenje nije ispravno. Ovaj hadis se ne odnosi se na munafike velikog nifaka koji su živjeli za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također prenosi se druga dva slabija rivajeta, navodi ovdje Ibn Ređeb, druga dva slaba rivajeta, da je Ata' ibn Rabah negirao Hasan al-Basriju, hadis koji se prenosi, ovaj hadis, da onaj koji ima ove tri osobine, da je on munafik, tumačeći njemu kaže kad haddete ihvetu Jusuf fa kedde buhu, kaže braća od Jusufa ali Hisanom su govorili, razgovarali sa svojim bratom i slagali ga, wa va'adu fa ahlefu, i obećali su mu pa su ga iznevjerili obećanje, znao se kako su postupili sa njim, njegova braća, wa tuminu, i dato im je povjerenje od njihovog oca, fehanu, pa su znevjeli to povjerenje, kaže, volem je kunu munafiqin, a nisu bili munafici. Hoće da kaže da sa ovim, što je poznato iz života i događaja priče Jusufa, alejhi selam, i njegove braće, da se negira u stvari ovo što je došlo, da je došlo da tada, on sa ovim negirao ovaj hadis, da hadis nije u redu. Međutim, ispravno također, kao što im režim pojašnjava, kaže, hada la je sihvan ata, kaže, ovo nije vredosno predneseno od Ata ibn Rabaha. Kaže, vel hasen lem jekul hada min indihi, inama belaga ne bi. Kaže, a Hasan al-Basri, kaže, nije ovo rekao o sebe, to hadis, mislim, ovaj hadis, uz malo prigo spomenuli tri osobine, tri znaka munafiku, kaže, nije to rekao o sebe, nego je to došlo mu od poslanika, znači preneseno od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, a hadis je, nema sumnje, vjerodostojan. Ove dvije stvari napominjemo ovdje zbog, Ibn Ređeb odmah na početku spomenuo, zbog toga što je to jedan vid neispravnog i prihvatljivog pokušaja pristupanja ovom hadisu, njegovom tumačenju. A onda se vratimo na sam hadis, o čemu on govori. Znači, hadis govori o nifaku, munafikluku ili licemjerstvu, dvoličnjaštvu, kako kod nas prevodi. U arapskom jeziku nifak znači, vraća se u jednom od značenja, to je hida'u al-makr, a to je obmana, smicalca, prevara, wa idharu al-hayr, a istovremeno ispoljavanje hajra, da si na hajru, da si dobar, da si plemenit, a u stvari činiš prevaru i obmanu. Znači, ispoljavaš jedno, a unutrini u stvari radiš drugo. Znači, ovo se odnosi na veliki nifak koji izvodi iz islama i onog nifak u dijelima. Ovo je jedno od, što bi Ređeb ovdje naveo, to je jedno od jezičkih značenja. Drugo jezičko značenje je da je riječ nifak nastala od nefak. Nefak znači rupa, tunel. A to je nastalo, u stvari vraća se na poznate životinje koje postoje u pustinji tamo u arapskom svijetu. Kod nas i prevode kao džurbu, odnosno to je životinje na arapskom ime džurbu, odnosno riječ je prevode kod nas da je to skoči miš, da je to vrsta miša koja u stvari koja ne ide normalno nego skači. Ali od karakteristike tog miša jako je brzi i teško ga uhvatiti. Od njegove karakteristike je to da on kad bježi, kada neko hoće da ga uhvati, a danas se znaju igrati tamo u arapskom svijetu, odu s autima i po pustinji odaju s autima, sa džipovima i ganjaju ti skoči miševe, a oni kad su upiru u njih svjetlo, oni ne znaju bježati, poveća svjetla, nego gdje ide svjetlo, oni idu tim svjetlo, pa tako mogu dugo vremena za njima ići. Dok ne naiđu na svoje rupe, to je pojenta, što bi spominjamo ovdje. Pobjegnu u rupu, ali međutim, šta je karično, zato potom se poznati miševe, da oni uđu na jednu rupu, a mogu izaći na nekih tamo 5-10 drugih rupa. A to ima veze sa munafiklukom, a to je vid prevara i obmane. Ušao na jednu rupu, logično, ako neka blizu rupa, tu će izaći, u stvari on izađe na neku desetu tamo rupu, kao munafik, znači. Jedno prikazuje, jedno lice ima ovdje, a drugo lice ima ovdje, znači ima ponašanje u unutrini svoje, a ima u vanjštini i tako dalje.
jedno značenje da se vraća, znači u arapskom jeziku da se vraća i na ovu riječ nefek tunel. Sa šerijatske strane nifak ili munafikluk učenjaci dijeli nifak na dvije vrste, nifakul ekber i nifakul asgar, veliki nifak, a to je da insan ispoljava islam, iman, vanjštinom, da vjeruje znači u imanske šartove, da ispunjava islamske, da izvršava islamske šartove. Kaže wa yubtinu ma yunafiq ma yunaqidu zalika kullahu ba'da. A kaže a skriva u svojoj nutrini ono što je oprečno svemu tome što ispoljava vanjštinom, da vjeruje, da radi ili neke od tri stvari, a one u stvari izvode iz islama. Kaže, to je u stvari, kaže Ibn Ređek, to je, kaže, nifa koji je bio za vrijeme poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, nezele l'Qur'anu bi dhammi ahlihi wa takfirihim. Kur'an je spušten, odnosno, kur'anski ajeti su spuštani, u kojima je došao ukor tim munafsima, licemjerima, i gdje su oni protekfirim, proglasjeni munafi, znači, kafirima, i ne samo to, nego je došlo u kur'anskom ajetu da će oni biti na najnižem stepenu, nije stepenu, znači na najnižim nizinama džehennema. Inel munafiqina fi darkil asfali minan nar. Zaista će munafici biti na najnižoj nizini džehennemskoj, znači na nižoj nizini nego kafiri drugog tipa. Znači bilo koji mušici, pagani i tako dalje, munafici biti na nižem stepenu. Iz kog razloga? Znači upoznali su hak istinu, znaju, čuli su za Kur'an, čuli su za hadise, doprla je do njih dava prava istinska, a onda ispoljavali munafikluk. Što znači da su na gore i na nižem stepenu nego obični mušici, pagani ili kafiri od ehli kitabija koji nisu prihvati i slijedi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Druga vrsta nifaka, znači mi ovom nifaku nećemo sada govoriti vezano za ovaj hadis. Druga vrsta nifaka, a to je nifakul asgar, a to je u stvari mali nifak, ili nifakul amel, munafikluk u dijelu. A to je, kaže, en yudhir el insanu ala nijetan saliha. Da insan prikazuje vanjštinom da je dobar čovjek. Znači, među ljudima, u javnosti, pokazuje se kao pobožan čovjek. Na hajru. U ojuptinu maju halifu dalek. A skriva ono što je oprično tome. Međutim, taga stvar ne izvodi iz islama. Znači, kada se osami sam ili unutar porodce ili tako dalje, radi djela koja su oprična znači, naredbama znači, krši zabrane. A kada je među ljudima, pokazuje se da je na hajeru, da on slijedi, da on voli sunnet, da on voli ispravno poimanje vjeri, ovo ono. Međutim, kada je nas samo, kad god ima priliku, on ispolji svoj munafik, postupa drugačije nego što se pokazuje pred ljudima. To je taj mali nifak i o njemu govori ovaj hadis. I tu su navedene ove osobine, ovih pet osobina. Pet osobina, njih ima više naravno, ali ovdje je navedeno pet osobina malog nifaka koji ne izvodi iz islama. Međutim, ako taj nifak prevagne kod osobe i godinama ustrajava na tom nifaku, ovdje je stvar koju sam spomenuli. Znači, kada govori laži, kada obećan izvrši obećanje, kada se raspravlja s nekim, prelazi granicu o raspravljanju, kada se dogovori nešto, ne izvrši dogovor, kada se nešto povjeri, ne izvrši povjereni ima emane. Ti pet stvari. To su te osobine munafika. Kada one se uvriježe kod osobe, postane njegova stalna osobina, karakteristika, vremenom to može, u tom postoji bojaza, vremenom to može prijeći i veliki nifak i munafikluk. Dobro. Kaže, usul hada nifak terđu ila hisan mil kurit fi hadil hadis. Kaže Ibn Ređab, kaže, osnove ovog malog nifaka koji ne izvodi iz islama, ako smo tumači malo prije rekli smo, znači da insan javno se pokazuje kao pobožan čovjek, a tajno radi ono što je oprično propisima vjeri. To je mali nifak. Osnove tog malog nifaka se vraća, kaže, na ovih pet stvari koje su spomenute u ova dva hadisa, u jednom ovdje koji je spomenut i rivajet koji smo spomenuli kod muslima.
Pa sad ćemo spomenuti te, tih pet stvari, malo i prokomentarisati. Prva stvar kaže en yuhadise bi hadisin li men yusaddiquhu wa huwa kadhibun lahu. Kaže da govori neki govor nekome komu vjeruje u to što priča, a on mu laži. To je prva osobina, ili kako došlo u hadisu. Iza haddese kedeb, kada govori s nekim razgovara, laži. Znači čovjek s kojim razgovara misli da on govori istinu, međutim postoji se ispostavi da on laži. Ibn Ređeb ovdje spomenuo rivajet hadisa u tom kontekstu, potvrđuje ovu temu, međutim hadis je slab, pa ga nećemo ovdje spominjati. Kaže Hasan al-Basri, kane yuqalu an-nifaqu ikhtilafu sirri wa alaniya. Kaže se znači za nifak, kaže da je nifak, kaže ikhtilafu sirri wa alaniya. Razilaženje između tajnog i javnog života. To je nifak, to je munafikluk, licemjerstvo. Kaže wal qawli wal amal. Između riječi i djela. Riječima nešto govoriš, pričaš, potvrđuješ kako treba, kako ovako, kako. Međutim, u svom dijelu radiš nešto drugo. Kaže, vol mudhali, vol mohrađ, ili medhali, mehrađ. Kaže, ili kaže, jedno je, kaže, kada izađe vani među ljude, a drugo je kada je unutar svojih odaje, kada je sam. Vokane yuqalu, kaže, i govorilo se ovo. Hasan Basri pojašnjava taj vrstu tog munafikluka. Kaže esul nifaqi alladhi buni alayhi nifaq al-kadhib. Kaže osnovni temelj munafikluka, znači ovog munafikluka, ovog nifaka ameli, znači munafikluka cemirstva u djelu, kaže al-kadhib, je laganje, kaže. Od laganja počinje znači to je temeljna stvar munafikluka. I tu završava Ibn Ređeb svoj komentar vezan za ovu vrstu munafikluka, a to je da, ovu osobinu munafikluka, pardon, a to je da osoba laži. Ostaje sad tu pitanje, da li to se misli da nekad slaži ili se misli, ovo dodajem o sebi, ili se misli to da mu postane laganje, znači karakteristika njegove ličnosti. Naravno, odnosi se i na jedno i drugo. Znači, kada nekom se desi da nekad slaže, znači, sa takvim ponašanjem lagano ulazi u ovu, do dobijanja ove osobine munafičke u djelima. Međutim, kome to postane stalna karakteristika ličnosti, onda je to veliki problem, to je veliki alamet njegovog munafikluka u djelima. Naravno, mi dobro znamo da je laganje, zašto ovdje spomenite laganje? Zato što je opće poznata stvar, na kojoj ukazuju šerijski tekstovi u kojoj nema razilaženja među učenjacima, da je osnovni propis laganja zabrana, da nije dozvoljeno laganje i po Koranu i po Sunnetu i po džma učenjaka. Izuzeci u laganju su poznati one tri stvari koje su došle u hadisu koje bilježi Muslim u svome sahihu i četvrta stvar koju navode učenjaci. Te tri stvari su koje? Da osoba laži u ratu, muž ženi, žena mužu, u stvarima ljubavi, među njima po većini učenjaka. Treća stvar, a to je izmirenje zavađenih muslimana. To je, ovo troje došlo u hadijskoj bilježi Muslim svojom sahih od Hafsi. A četvrta stvar, spominju učenjaci, a to je u nuždi ili jakoj potrebi. Daruri, nuždi ili jakoj potrebi. Kad se osoba nađe u nekoj situaciji, da mora to raditi da bi mogla normalno živjeti. Ne da postane stalna kritika, nego iznimnim situacijama. Dobro, a osnova je da je laganje haram, da je zabranjeno. Da je zabranjeno. Dobro. Sljedeća druga osobina, ili se mi ješ samo na fikluka, a to je, kaže, idha va'ade ahlef. Kaže, kada obeća, ne izvrši obećanje. Ima ona poznata izraka el va'adu dejnun. Obećanje je dug. To nije hadis. To je onako izraka, poslovca možete reći. Znači to nije hadis, nije tekst hadisa. Ne postoji takav hadis. Kažem da reče, ova karakteristika munafikluka, licemjerstva, kada obećan izvrši obećanje, znači šta ovdje znači, da sa nekim drugim muslimanom o nečemu razgovara i obeća mu da će nešto učiniti, uraditi. A onda nakon toga ne izvrši to. Kaže, međutim, postoje dvije vrste ovog. Mogu spodijeliti na dvije vrste. Kaže, prva je, kaže, en ja ide
ومن نيته ألا يفي بوعده كاجي دا أبيشا نكم نشتو a nijeti prilikom samog obećanja nijeti da neće izvršiti obećanje. Kaže Bahada Ešerul, kaže Holf, kaže ovo je najgora vrsta pronevjeri obećanje. Kaže poput toga lau kale efalu keda inša Allah ta'ala u mi nijeti je la jefal. Kaže poput toga, kaže uradit ću to inša Allah nekom obećava nešto. Kaže u minijeti, a u njegovom minijetu u stvari da to neće uraditi. Kane, kaže, kediben wa hulfen. Ovdje je spojio dvije stvari. Zašto? Prvo što iznevjeri obećanje, druga stvar što laži. Znači, od starta on laži. Znači, ima namjer da to ne uradi. Dobro. Ovo što sam zadnji rekao, znači, da je karakteristika ovu, znači, da je spojio dvije stvari. I laganje i pronevjeru obećanja. To kaže imam Euzaji. Druga vrsta pronevjere obećanja, a to je kaže en ja'ide mi nijeti en jefi. Kaže, obeća nekom nešto, ima namjer da izvrši to što mu je obećao. Kaže, thumme jebdu lehu fe juhlifu min gajri uzrin lehu fil hulf. Kaže, a nakon toga kaže, promijeni mišljenje. I kaže, ne izvrši ono što je obećao. Bez opravdanja šerijetskog. I to je ono na što se odnosi ovdje hadis. Znači da je to osobina munafikluka. S tim da je na najmanjem stepenu nego ovo prvo. Ovo prvo znači kad u startu ima namjer da izvrši obećanje, znači i laži i još nije izvršio obećanje. A ovo drugo je, znači imao je namjer da izvrši obećanje, međutim poslije promijenio mišljenje i nije izvršio. I mreže bude navodi također ne manje više nego tri hadisa ili četiri hadisa, sve jedan su slabi, tako da nije potrebe da ih navodimo. Znači, tekstove hadisa u prilog ove teme. S tim da ćemo ovdje sam spomenuti razilaženje učenjaka oko toga, da li je vađib izvršiti ono što se obeća. Oko toga imamo tri stava učenjaka. Ime ređe bi ovdje onako preletio naveo. Tri stava učenjaka. Prvi stav učenjaka, na čemu je većina učenjaka. Po džumhuru učenjaka, kada neko nekome nešto obeća, po džumhuru učenjaka, većini učenjaka, nije mu vađib da mora to izvršiti. Nego je mu stehab. To je po džumhuru učenjaka. Znači, nekom nešto obećaš mu da ćeš mu učiniti neku uslugu. I poslije promijeniš mišljenje. Po džumhuru učenjaka nije znači, učinio haram. Nema grijeha u tom. Manja skupina učenjaka kažu da je vađib da izvrši obećanje. Između od onih koji su na tom stavu je ko? Ibn Hazm, naravno. Ibn Hazm i skupina učenjaka od Zahirija. Ima i drugi učenjaka mimo Ehlu Zahir, odnosno Zahirija. Treće mišljenje, ono čemu se, koje se spominje od imama Malika, odnosno Malikija, Malikijskog mezeba. Ovo bi ostalo bilo, znači vraća se na ostala tri mezeba, znači Hanefijski, Šafijski, Ambelijski, na tome da je mustehab izvršiti obećanje i da osoba nema griha. Malikije smatraju da kada se nekom obeća nešto, i ne izvrši se to obećanje, ako je neizvršenje tog obećanja uzrokovalo da je kod osobe koje je obećano proizvelo neku materijalnu štetu, u današnjem vremenu možemo reći neku i možda duhovnu štetu, psihičku, jel, pošto uglavnom danas poremećaj s duhovne strane veći kao što je i sa materijalne. Kaže, ako je s materijalne strane uzrokovalo neku štetu, kaže, obaveza nadoknadi štetu. Obavezan nadoknaditi štetu, a nema grija. Ovaj sam Malikija je, Allah zna najbolje, precizniji i bolji. U kom smislu? Recimo osoba kaže, evo da navedem primjena, jedna osoba iz Srednje Bosne obeća osobi iz Mostara da će mu pokloniti određenu stvar, ali da se nađu u Mostaru, Sarajevo, da dođu da mu obeća da dadne tu neku stvar. I dogovore se tako, obećanjem izvrši. Međutim, poslije ova osoba iz Srednje Bosne to
promijeni mišljenje i ne dođe, niti odadne, a osoba iz Mostara dođe u Sarajevo i košte je dolazak prevoznog sredstva. Po Malikijama štetu mora nadoknati, nije izvršio obećanje, mora mu štetu nadoknati zbog njegovog dolaska tu, ili danas mogli bi neko reći ako je napustio taj dan, nije radio na poslu i tako materijalna šteta što nije radio, dnevnica i tako dalje, možemo o tome pričati vam. Sa ove strane, znači Maliki, Allah zna najbolje, oni su precizniji po tom pitanju. Ako obećanje uzrokuje nekom drugom da ga, kod nas to kažu, zavali ga u nečemu i ne izvrši smo obećanje, znači da bi posljedica toga trebao biti da mu makar nadoknadi štetu zbog tog obećanja jer se on slonio na to obećanje. To su stavovi učenjaka, nije sad ti dolazim u detalje toga ko je u pravu 100%, ko nije u pravu i tako dalje. Treća stvar koja spominjete, treća osobina munafikluka, a to je, kaže, ida hasame feđar. Kaže, kada se raspravlja o nečemu, feđer, znači bude fađi, grešnik, odnosno pređe granicu. Kaže, mređbe, kaže, jani be fuđer, kaže, jahruđ anil haq amda, izađe iz istine namjerno, hata je sir al haqu batil, dok postane istina batilom, neistinom, o batilu haqa, a kaže batil istinom. Znači, kada se raspravlja, hoće po svaku cijenu da on bude u pravu. Nije bitno više čemu se govori, jel to hak ili istina, bitno je da je on u pravu. I ne bira sredstva i riječi na tom putu. To je osobina munafika, tako munafici raspravljaju. Kaže, hada mima jedu ila kedib, ovakva vrsta rasprave, gdje ti je po svaki cijenu bitno da pobjediš u raspravi, kaže, ona vodi u kedibu laganje. Da si spreman, čak i te slažiš da pomogneš svoju stranu. Na to ukazuje, kaže, hadis mutefkun alejhi, i jakum vel kedib, kaže, čuvajte se laganja, fa inel kedibe jehdi ila fuđur, ili kaže, laganje vodi u fuđuru, griješenje. O inel fuđure jehdi ene nar, ali kaže, griješenje vodi u vatru. Poznati hadis mutefkun alejhi, a također u hadisu, koji, odnosno u dva sahiha, došli ovaj hadis mutefkun alejhi, od Aiše radijallahu anha, in ebagada rijali ila Allahi el-edul hasim. Kaže, najmrži ljudi Allahu Đelešanuhu su oni koji su gorljivi protivnici, znači koji žestoko i gorljivo se raspravljaju. Hoće, znači, po svaku cijenu da oni budu u pravu. U tom kontekstu ovdje Ibn Ređebe naveo i drugi hadisa koji govori o ovoj temi, koje nisu direktno vezane za ovu karakteristiku munafikluka, međutim govori o tome da se u praksi da se to često dešava. Kao što je onaj hadis bilježi ga Buhari Muslim u svoja dva sahija koji govori o presuđivanju. Inekom da tahtesim una ileje, kaže, zaista će se i kaže, poslanik sam, vi ćete tražiti kod mene da vam presudi neki spor među vama. La'ale ba'dakum en yakuna elhanu bi huđatihim min ba'd. Kaže, neki od vas jači u argumentiranju i dokazivanju od drugih. O inama aqdi ala nahvi ma'asma. A ja presuđujem na osnovu onog što čujem od vas. Kaže, fa men qadaytu hulev bi še min haqi akhim. Pa kome, kaže, presudim na račun prava njegovog brata, zato što ovaj bolje argumentirao, bio rečiti, ili možemo reći s druge strane, obmanu, zna da obmani, u raspravljanju, razgovoru, dokazivanju, kaže, fela je hudhu, neka ne uzima to pravo od svoga brata, kaže, fa inama akta lehu qit'atun min an-nar, jer kaže, time sam ja njemu presudio da u stvari, ako to uzme na prevaru, da dobije da presudu, kaže, ja sam njemu presudio, kaže, dio vatre, zbog koji će biti kažnjen zbog njegovog takvog ponašanja. Ovdje je riječ o čemu? Znači, da u stvari se oslonuo na svoju sposobnost argumentiranja, dokazivanja, a nije u pravu da bi pobjedio svoga protivnika. U tom kontekstu je onaj poznati hadis koji bilježi također mutefeku na lehi, bilježi Buhari Muslim od Amara ibn Jasira, u kojem je poslanik sada rekao, inne minel bejani sihara. Zaista od retorike i govorništa i ljeporečirosti, zaista u retorici, govornici i ljeporečirosti ima sihra. Što znači sihra? Znači ima obmani, ima magije. Neko je sposoban da tako lijepo, kvalitetno, dobro, slatkorječivo, da on kao nas kaže da te prevede žednog preko vode, da tako lijepo priča,
kao da te obmane. Znači, u govorništu ima sihra, znači ovdje misli se ima ljudi koji su sposobni, tako sposobni da govori, da pričaju, da pojašnjavaju stvari kao da te opsihri. Što znači, a naravno tumačenje hadisa, govorili smo ovaj hadis prilikom komentara Kitabu Tevhida, da ovaj hadis, različiti učenjaci, da li je ovo rečeno u pozitivno negativnom smislu, da li je ovo pohvala govorništva ili negiranje govorništa, pa se može jedno i drugo shvatiti. Znači jedno ima drugo mišljenje. Jedni kažu da je kritika sposobnosti govornika, drugi kaže da je ovo pohvalna stvar, drugi treći kažu zavisi jedno i drugo. Zašto kaže ako upotrebljava svoju sposobnost govornika da pomogne hak i istinu, to je pohvalno. Ako koristi svoju sposobnost govornika i retorike da pomogne bati, da prevagne neistina i nepravda, da je to haram, da to nije dozvoljeno. Dobro. Četvrta osobina. Ima ovdje Bređev spomenuo još jedan, dva hadisa, potvrđuje istu temu, nisu direktni, znači ne govori direktno o munafikluku. Četvrta karakteristika munafikluka kaže i da ahed gader, kada se dogovori, sklopi dogovor, izneveri taj dogovor, ne izvrši ga, znači volem je fibil ahd, znači ne bude vjeran tom dogovoru koji je dogovorio. A tu se stvari vraća, ova karakteristika se vraća na ono što je došlo mnogim kuranskim ajetima, wa ofu bil ahdi, izvršavajte vaše dogovore sklopljeni. Inna lahde kana mes'ula, zaista su dogovori oni za ono za što ćete biti pitani. Ovdje se ne misli obećanje. Obećanje dođe s jedne strane, a dogovor kad se dvije strane dogovori, znači razlika između toga dvoga. I mnogi kuranski ajeti govori o tome, wa ofu bil ahdi bi ahdi lahi ida ahetu wala tenkudu edimane bade teukidiha i tako dalje, ili ine ledine ješteruna bi ahdi lahi amenan femenan kalila, da oni koji prodaju ili kupuju ono što su dogovorili u ime Allaha Đelešanuhu za malo je vrijedno, za mali imetak, male pare i tako dalje, u nastavku ajeta neće imati udjele na ahiretu i tako dalje. Znači ovdje pronevjera dogovora je potvrđena i u kuranskim ajetima i drugim hadisima, kao što je onaj poznati hadis, ovdje bi Režab ga naveo u nekoliko rivajeta, kaže inen gader yunsabu lahu li va'un yawm al-qiyam, onaj koji vara, iznevjeri dogovor, kaže na sudnjem danu mu će biti, da bit će biti zabodena, posađena zastava na sudnjem danu, kaže i bit će rečeno sa, znači na osnovu te zastave će znači sa tom zastavom, kaže inna hadihi gadratu fulane, kaže ovo je prevara i iznevjera te osobe, hadis mutefakun alejhi, došao više rivajeta, ili da kule gadrin livao, svaki onaj koji znači pronevjeri, iznevjeri dogovor, kaže on će imati na sudnjem danu, kaže bit će poznat po tome na sudnjem danu. U raznim rivajetima došlo na razne načine. Ne samo ovo se odnosi, znači ova neizvršavanje dogovora se odnosi između muslimana i nemuslimana. Kao što je došlo u hadisu, koji hadis je vjerodostojan, imamo ovdje, navešemo rivajet od Buharije, kaže poslanik sa sanem, men katele nefsen muaheden, kaže ko ubije osobu muahedatu, muahedu, to je nemusliman koji živi u muslimanskoj državi, pod ugovorom, pod zaštitom, bi gajri haqqiha, bespravno, znači bez argumenta, nepravedno, lem jerah raihat al dženne, neće osjetiti miris dženneta, vojne rihaha le juđad mid mesire terbine, ja mi kaže, a miris dženna će se osjetiti 40 godina. Na ovaj rivajt vidiš ga Buhari u svome sahihu. Pa kaže Ibn Ređbe, kaže Allah Žešano naređuje u svojoj knjizi, znači da se izvršavaju ugovori sa mušicima, ako i oni izvršavaju svoj ugovor, ako oni izvršavaju svoj ugovor, i da i muslimani moraju biti na granicama onog dogovorenog. U tom kontekstu, znači, ima mnogo hadisa, ovdje bi Režbi navio nekoliko hadisa, čak onaj hadisa u kojem je došlo, da jedna od najvećih vidova pronevjere dogovora je kada se dadne bej'a imamu, namjesniku, u kojem je došlo od hadis vjerodostojan, bilježi Buhari i Muslim, selase tun laju kademu laju jemenu kamete, trojica, Allah šanu niće sa njima, trojica ljudi s kojima Allah šanu niće razgovarati na sunnjem danu.
jedan od njih je, kaže, ređulun baja imamen la ibahu ila di dunja, kaže, osoba koja je dala prisegu imamu, namjesniku, nije mu dala osim radi dunjaloka. Fen a tahu maju rida, ako mu dadne ono što on želi, kaže, wafa bihi, izvršava svoju beju, prisegu, wa illa lem jefilahu. Ako nije dobio ono što je očekivao da dobije račun, da dobije od namjesnika, ne izvršava svoju beju, svoj dogovor. Dobro. Peta stvar, hijanetu fil emane. Ovo je poznato, pa se ova četvrta stvar, što smo rekli ovdje, poznato iz oslama, od šarijata muslimana kroz historiju. To je poznato muslimanskih namjesnika, vojskovođa, da kada bi nešto dogovorili sa protivničkom stranom, dogovorili, potpisali neki ugovor, da su ga izvršavali. Za razliku od njihovih protivnika, od ehli kitabija, krstaša, mongola, tatara, ovi oni, da su uglavnom, većinom su iznevjerili. Nešto dogovore, obično se dešavalo ono, dogovore jedni drugima, opkole grad, tvrđavu, i sklope dogovor da ako predaju grad, da će pustiti, dozvoliti svim onima kroz gradu da napuste grad ili da im ostavi metak u njihovim rukama i tako dalje, a onda se dešavalo, znači, i od tatara i od krstaša, kada sklope taj dogovor, kada se otvore kapije grada, da pobiju sve stanovništvo, uzmu metak, uzmu roblje, stanovništvo, žene, djecu i tako dalje. To je poznato. Dok, za razliku od muslimana koji su poznati kroz istoriju, i čak i u nemuslimanskim knjigama, da su bili na velikom zavidnom stepenu kulture ratovanja i opođenja sa protivnikom, da su izvršavali svoje dogovore. Čak onaj poznati slučaj kada su ashabi, kada su zauzeli dio Šama, nekoliko gradova, i zatražili od ehli kitabija koji su tu bili da plaćaju džiziju. Pa je došla vojska bizantijska ponovo na osnovu koje su procijenili skupina vojske koja je bila tada tabiina i ashaba, da ne mogu se boriti protiv vojske, pa su povukli, napustili jedan od tih gradova, pa su rekli, pozvali se ono nišu u tom gradu i rekli, evo vam vraćamo vašu džiziju koju ste dali za godinu dana, mi vas ne možemo braniti, dali džiziju, mi vas branimo, mi sad ne možemo vas braniti, evo vam vraćamo džiziju i idemo. Tu kad se oni nisu vidjeli, sa kim imaju posla, ko su ljudi, i on normalno da su masovno primili islam, jel tako nešto, to je neprikosnoveno neko nešto da tako uradi sa tako ponašajem. Dobro, peta stvar, hijanetu fil emane, izdaja, odnosno pronevjera emaneta. Šta ovdje znači, da to mi ne ređuje emanet, kada nekom se nešto povjeri. Osnova je tu važive toj osobi da izvrši ono što mu je povjereno, što on pristao da izvrši to. Međutim, ako to iznevjeri, ne uradi kako treba, da li zbog svog ličnog dunjaličkog šičara ili što osoba nije od karaktera i na stepenu da izvršava povjerene emanete, od emanete ovdje naravno ne odnosi samo na imetak, razno-razni položaj se određen, dadni funkcija određena, i od emanete da treba izvršiti te osobe, i on zna šta treba i pristao da će to uraditi, međutim u praksi to ne uradi. I on se tretira da je pronevjerio emanet. Svejedno bilo od namjesnika, od direktora, od poslovođa, ovog ili onog. Inna Allaha ya'muruukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah dželle šanuhu naređuje vam da povjeravate emanete. Ima dva tumačenja u kuranskom ajetu. Emanete ovdje, jedno je osnovno, a to je emanet kada nekome dadne određeni metak na čuvanje. I to je emanet. Obavezan da vrati taj metak. To je prije bilo, nije bilo banaka. To je jedno značenje. Drugo značenje, emanet, položaj. Da dajete položaje, funkcije u raznoraznim oblastima, sferama života, ila ehlija, onima koji to zaslužuju, koji mogu izvršiti taj emanet. Znači, taj ajet ide u prilog ove teme. Hadisa je mnogo u ovom kontekstu, koji govori o toj, potvrđuje ovu temu, da je od osobine munafikluka pronevjera emaneta. Dobro. Nakon ovoga, Ibn Ređeb ovdje navodi zanimljivu stvar, a to je da se prenosi od Muhammeda ibn Ka'ba Quradija, da je on ove osobine koje spominjete od munafika našao u kuranskim ajetima. Pa navodi ovdje koji su kuranski ajeti u kojima su navedene ove osobine. Navodi kuranski ajet suri munafikun, vallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, kada oni kažu i da jaakil munafikun, kada ti dođu munafisi, qalu nashhadu innaka rasulullah, svjedočimo da si ti Allahov poslanik, kaže Allah džanu u nastavku, kaže vallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, Allah svjedoči da munafici lažu, osobina munafikluka je da lažu. Također kaže u kuranskom ajetu, kaže fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, i kaže to je razlog toga bio da im je stavljen nifak u njihova srca,
ila jomi jel kaunehu, kaže do dana kada će ga sresti, bima ahlefullaha ma va'adohu. Zbog čega? Zbog onog što su iznevjerili ono što su mu obećali, što osobina munafikuva. I također Kur'an skrati inna aradne lemante la sema vati vlardi vol džibali fe bina jahmina švakne minha i tako dalje. Taj ajat govori kad mi smo povjerili emanet nebesima, zemlji, brdima i tako dalje, pa je to uzom čovjek. A u nastavku sljedećem kaže li vade bellahun munafiqine munafiqa, da baš kazni munafike od žene i od muškaraca, što znači da je od pronevjere emaneta osobina munafikluka. Dobro, to je uglavnom, znači naravno da je to potvrđeno kuranskim ajetima, a i da nije potvrđeno, odnosno vjerodostojni hadisi pojašnjavaju ono što je došlo u Kur'anu. A onda Ibn Ređeb ovdje navodi skupinu izreka, predaja od nešto od ashaba, nešto od tabiina, u kojima se govori o ovoj vrsti munafikluka, od Omera radijallahu anhu. Uglavnom kaže on rezultat ovoga, kaže hasilu emra na nifaka azga kulluhu jerđa ihtilafi serireti valanije. Kaže razime govora o malom nifaku je to, kaže da se to vraća na razilaženje, ihtilaf serira, na razilaženje, razilaženje između tajnog i javnog života. Osoba u tajnom životu nešto radi, znači krši Allahove granice, a u javnom životu se pokaže i ispoljava kao pobožna osoba, kao vjernik i tome slično. To je osobina, znači to je karakteristika nifaq al-ameli, znači munafikluka u dijelima. A tog nifaka se, bojala skupina, prenosi se, znači od skupine ashaba, tabiina, tabi tabiina, od selefa, da su govorili o toj vrsti munafikluka za kojih se bojali sami za sebe. Recimo Omer radijallahu kaže kada je bio na mimberu inna ahwafa ma akhafu alaykum an al munafiq al alim, kaže najviše čega se bojim za vas, kaže munafik sa znanjem. Pa kažu oni kako će biti munafik koji ima znanje. Kaže je tekelamu bil hikme, kaže govori mudro, kaže o ja'melu bil džavr, a djeluje radi nepravedno. Znači, na riječima je mašala, a u djelu je drugačiji. Također, slično od toga se prenosi od Huzejfe radijallahu anhu, a to je u stvari, da je riječ u stvari, da ovaj munafikluk u djelu, da je u stvari da osoba se poziva na iman, potvrđuje iman, kaže vola ja'mel bihi, a ne radi potom iman. Takvih izreka mnoštvo ovdje spominju, te izreke koje se spominju. Zanimljivo ovdje kaže Ibn Abi Mulejke, od skupine ashaba se prenosi da su se bojali nifaka za sebe. Od Omera radijallahu anhu, od Uzejfe i tako dalje, mnogi drugi ashaba. Sva se pita kojeg su oni munafikluka bojali. Ispravno navodno ima sumnjog toga, to potvrđuju ovdje ovi tekstovi, spomenuti da su oni bojali munafikluka ovog nifaka lamele, munafikluka malog u dijelima, a ne veliko koji izvodi iz islama, naravno. I to bojali se stvarnim strahom, a ne umišljenim nekim, patetičnim nekim, lažnim. Kaže Ibn Abi Mulejke, kaže direktno telatine, ashabi ne bih sam da kulluhum je hafu nifaq ala nefsi. Kaže, sreo sam 30 ashaba, Allahu poslanika sam sredem. Svi su se oni bojali nifaka za sebe, licemjerstva. Kaže Hasan al-Basri, kaže, ma hafehu ila mu'min. Kaže, ne boji se licemjerstva osim mu'min. Vola eminehu ila munafik. A nije siguran licemjerstva osim munafik. Misli se ovdje, znači, munafikluk u dijelima, ne onako izvod iz islama. Znači onako kaže, ja sigurno, gdje ću ja biti munafik, ba ja nemam sumnje oko toga da sam pravi, iskreni vjernik, znači taj on ima problem kod sebe. Znači riječ je ovdje koji munafikluku, znači razlika između javnog i tajnog života. Javno ispoljavaš jedno, iz raznih razloga, a tajno imaš stvari prekršaja gdje prelaziš preko njih i tako dalje. Ono što kod nas ima, što kažem, skriveni grijesi, ono, niko ne zna, Allah džellešanuhu sakrio i tako dalje, da nam Allah oprosti i tako dalje. Uglavnom, znači o tom su govorili učenjaci. Kaže Hasan al-Basri, kaže, ma meda mu'minu qad illa wa baqiya illa wa huwa, kaže, min nifaqi mushfiq. Kaže, nije bio mu'min, pravi, istinski mu'min nikad, kaže, i niti će biti, kaže,
a da se ne boji za munafikluk kod sebe. Na koji ovdje munafikluk, znači govori, možda je munafikluk taj da mu se razlikuje njegov javni i tajni život. Ovo je mnoštvo koje se prenosi od Selefa i završit ćemo ovdje, ovo, završit ćemo ovo, imamo još samo da završimo sa hadisom poznatim, da bi upotpunili temu, sa hadisom poznatim od Hanzali el-Esedija, u kojem je došlo, bilježi ga muslim u svome sahiju, u kojem je došlo da je on prolazio pored Bekra i plakao, pa ga pitao Bekra što plaćeš Hanzala, kaže plaćem, kaže mi budemo, kaže kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže ona spominje džennet i nar, kaže a mi koda vidimo svojim očima džennet i nar, kaže pa kada se vratimo svojoj porodici, živimo sa njima, sa suprugama, sa djecom, kaže zaboravimo mnoge te stvari, koda nismo oni ljudi. Pa kaže Bekra, kaže tako me Allaha, kaže ja to nalazim kod sebe, ja nalazim nifak, munafiklu kod sebe. Pa su njih dvojica otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao Hanzala poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže o Allahov poslanice, kaže nafika Hanzala, kaže ja sam munafik. Pa mu ispričao zašto je munafik, pa kaže njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže lau tadumuna ala alhalati taqumuna biha min indi, kaže kada bi vi neprestano bili na stanju kakvom ste, kaže kada budete kod mene, da safahatkumul melaike, kaže pozdravljaju nas, kaže meleci, fi međalsku, na vašim mjestima gdje se okupljate, wa fi turqihim, i na putama gdje hodate, walakin ja Hanzala sa'atan wa sa'a, međutim o Hanzala, kaže znači s vremena na vrijeme, jedno vrijeme budemo jakog imana, drugo vrijeme oslabi nam iman, i to je priroda čovjeka. I s ovim ćemo završiti, uglavnom poenta je ovdje, znači vraća se da hadis govori o, znači, o malom nifaku, molim Allaha dželešanu da nas sačuva, nifaka u djelima, molim Allaha dželešanu da naš tajni i javni život budu isti, da se ne razlikuju, i da nas sačuva od ovih osobina munafika. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. إنما دعوة إسلامية